Dok je Isus stajao na obali Genezaretskog jezera, narod se gurao da čuje Božju riječ. Ugledao je pokraj jezera 2 broda iz kojih su se ribari bili iskrcali i ispirali mreže. Ukrcao se u Šimonov brod i upitao ga, može li ga malo otisnuti od obale, pa je sjeo i iz broda poučavao mnoštvo. Kad je prestao govoriti, rekao je Šimonu: odveslaj dalje u duboku vode i spustite mreže za lov. Šimun je odgovorio: učitelju, cijelu smo se noć mučili i ništa nismo uhvatili. Ali ako ti to kažeš, spustit ću mreže. To su učinili i skupili toliko mnogo riba da su im se mreže derale. Mahnuli su drugovima u drugom brodu da im dođu pomoći. Oni su prišli i toliko napunili brodove da su oba jako utonula. Kad je to vidio Šimon Petar, kleknuo je do Isusovih nogu i rekao: idi od mene, Gospode, grešan sam čovjek. Bili su začuđeni i oni i svi koji su pomagali u ribarenju. Među njima su bili i Šimonovi drugovi Jakov i Ivan, Zebedejevi sinovi. Isus je rekao Šimonu: ne boj se, od sada ćeš loviti ljude. Izvukli su brodove na obalu, sve ostavili i slijedili Isusa.